Što odete na odsluženje u armiju Bosne i Hercegovine. Mislim da vam je svima čast u ovim trenucima služiti toj armiji. I sami vidite šta se radi i šta se dešava u ovoj našoj mladoj državi Bosne i Hercegovine. Većina od vas je već iskusila iskušala borbena dejstva, pogotovo ovi Pruščani. Međutim, bez obzira na sve, neko je bio u borbenim aktivnostima, neko nije, vi idete u pravu armiju. Znači, tamo ste obavezni izvršavati naređenja i izvršavati svoje obaveze koje dobijete od pretpostavljenih. Suvišno je bilo šta govoriti o tom vašem zadatku i mislim da će sve ovo starješnje tamo što vam daju da izvršavate, sve se radi u cilju vaše obučenosti i osposobljenosti da tog našeg agresora protjeramo sa naših terena. Obuka traje kratko, znači intenzivirana je i za ovo kratko vrijeme naučite rukovat od puške do bestezajnog topa, znači i artiljerijskim oruđem i svim pješadijskim naoružanjem. Eto toliko, momci. Nadam se da ćete biti dobri. Hvala lijepa. Ispričaju regruta je i član predsjedništva Skupštine opštine Donji Vakuf, gospodin Bećar Rahmija. Pa izvolite, obratite se vojnicima koji odlaze na odsluženje armije Bosne i Hercegovine. Momci i dragi vojnici, mi vas saporavamo na odsluženje vojnog roka, na pripremu za odbranu naše domovine. Nova armija je stvorena, bivša jugoslavenska armija nas je izdala i uvrštavanje vas i učešće vas, mi jačamo bedeme naše odbrane i sigurno su blizu kraju oslobađanju, povratku u naše domove.
Ja vam želim uspješno završavanje ove obuke, stasanje naše nove armije, čiji ste i vi stubovi. Čestitam vam, želim uspješnu obuku i hvala vam na odzivu.